Ovogodišnji Adria Security Summit 2021. godina počeli smo sa pripremama, nažalost, zbog poznate situacije, tek u maju i početkom juna ove godine. Na nama je bilo da u narednih 3 do 4 mjeseca pokušamo organizirati događaj koji je uobičajeno bio u drugoj sedmici u septembru, pa smo iz tog razloga pomjerili datum održavanja za drugu sedmicu u oktobru. Uz veliki trud cijelog organizacijskog tima i prodajnog osoblja Adria Security Summita, uspjeli smo obezbijediti veliki broj sponzora i doći do velikog broja posjetilaca i ove godine. Od 10 vodećih kompanija, 8 kompanija su sa nama. Veliki izazov zaista za cijeli tim, ali evo, s obzirom na reakcije publike i svih posjetilaca, drago nam je što se Adria Security Summit zaista uspješno organizirao i ove godine. Osim, naravno, izazova kojeg smo imali, velika je radost i ono što smo primijetili u razgovoru sa posjetiocima, sami zagrljaj i ono što smo optoplinu i ovaj osjećaj pozitivne energije koju smo osjetili kod svih posjetilaca, daje nam zaista veliko zapravo da ovaj trud koji smo uložili u organizaciju ovogodišnjeg samita posebno cijenimo kao tim i uložimo svu ovu pozitivnu energiju u organizaciju narednog događaja u Zagrebu 2021. godine. Ovogodišnji Adria Security Summit je imao ukupno preko 50 zaista svjetskih renomiranih predavača iz preko 40 kompanija iz svijeta. Imali smo ukupno blizu 80 sponzora događaja. Naglasio bih također one sponzore koji iz razloga za brigom za svoje zdravlje nisu bili sa nama, ipak su bili sponzori ili su na neki drugi način uzeli učešće. Ovom prilikom se svakako zahvaljujem svim posjetiocima na posjeti, a posebnu zahvalnost dugujemo našim sponzorima koji su nas ove godine ispratili u svakom smislu i bili nam velika pomoć u organizaciji ovogodišnjeg samita. Vidimo se u Zagrebu u 2021. godine u drugoj sedmici u septembru. Hvala vam.